505. dani Ajvatovice u narednih mjesec dana odvijat će se u Donjem Vakufu još 12 bosansko-hercegovačkih gradova. U okviru ove manifestacije bit će izvedena čak 92 vjerska, obrazovna, kulturna i sportska programa. Proširena je malo više u odnosu na prošlu godinu i cilj nam je da okupljamo što više Bošnjaka i da okupimo što više gradova u ovogodišnjoj Ajvatovici. Ova manifestacija ima itekako veliki značaj za Donji Vakuf i posebno stari grad Prusac, koji se vezuje za legendu Ajvaz Dedi i njegovu predanost da molitvom sruši barijere koje ugrožavaju život. God nikad nije bio da dođe, pogotovo sad kako je dograđeno, urađeno, mislim, izletište, put, ima se šta vidjeti. Jednostavno kad odeš gore osjeća se ko pročišćena duša. Mislim da mi ovo moramo dići na još veći nivo i Ajvatovica ne bi trebala da bude samo u toku ovoga mjesec dana, nego Ajvatovica trebala da bude tokom čitave godine. Moto ovogodišnje Ajvatovice je dovom i postom ka duhovnom uzdizanju. Ova poruka posebno je upućena mladim ljudima. Trebamo da čistimo svoje ponašanje, popravljamo, pogotovo našu omladinu, da idemo ka tom duhovnom uzdizanju i da nam naša omladina ne luta, nego da bude ispravno usmjerena, da sretno živi i da preuzme emanet odgovornosti od starijih generacija. Centralna svečanost Ajvatovice bit će upriličena 14. juna u Pruscu i na Ajvatovičkoj ravni. Očekuje se da će ovaj događaj pohoditi više hiljada vjernika iz Bosne i Hercegovine i inostranstva.